Evo, opet se pokazalo da su Srbi veliki donatori, čak i Srbi iseljenici iz Srbije, pa je Sabor Srbije iz Vankuvera kontaktirao naše odelenje pre 3-4 meseca, početkom godine, i pokazali su želju da žele da nam doniraju značajna sredstva, odnosno medicinsku opremu, u vrednosti od, obično kažu, oko 10.000 evra. Na tom humanitarnom balu koji je održan 25. februara, skupljen je novac u iznosu od 10.000 evra i preko firme Hapel iz Beograda, koja je njihov saradnik i posrednik, dogovorili smo se da nam isporuča opremu za tu cifru. Oprema sadrži defibrilator, kao prvi uređaj koji do sada nismo imali, kao što je rekao direktor. To je elektromedicinski uređaj koji se koristi za defibrilaciju srca. Utvrđuje se prisustvo i poremećaj srčanog ritma i pomoću električnog udara, elektrošoka, takozvanog, preko spoljašnjih ili unutrašnjih elektroda, odnosno pedala ili papučica, normalizuje se rad srca i koristi se kao sredstvo prve pomoći i kod srčanog udara i kod poremećaja ritma. Defibrilator koji smo dobili je vrednosti 5040 evra sa PDV-om, to je bifazični defibrilator, do 200 džula energije. Zatim smo dobili pacijent monitor, to je aparat pomoću koga možemo da pratimo sve vitalne funkcije životno ugroženih pacijenata i da uočimo bilo kakav poremećaj i da na vreme reagujemo i otkrijemo terapiju i otpočnemo terapiju. Na odelenju postoji jedan pacijent monitor koji je stariji od 10 godina i koji se zbog prevelike upotrebe već počeo je da pojedine funkcije su već van upotrebe. Ovaj pacijent monitor koji smo dobili može da kod svakog deteta meri arterijski pritisak, da meri puls, broj respiracija, koncentraciju kiseonika i ugljendioksida u krvi, EKG, može da meri, da štampa EKG, pošto imaju građeni štampač, radi na struji na bateriji i njegova vrednost je 3060 evra. I uz ovaj aparat se isporučuje i EKG kabal, trožilni, manžetna za decu i za odrasle, i tako senzori za prst, za odojčad, malu decu i veliku decu. I dobili smo i infuzijonu pumpu. To je medicinski uređaj koji se koristi za unos infuzionih rastvora, lekova i hranjivih materija u krvni sistem pacijenata. I to je potpuno automatski sistem za merenje volumena u jedinici vremena, odnosno protoka. Ona omogućuje potpunu kontrolu doziranja lekova i tečnosti koji se ubrizgavaju pacijentima, što je izuzetno važno, naročito kod pedijatrijskih pacijenata. Infuzijomati su namenjeni za intravensku isporuku tečnosti i trebalo bi da praktično pored svakog pacijenta, naročito mlađeg od 2 godine, bude infuziona pumpa. Mi imamo jednu, sad smo dobili još jednu infuzionu pumpu i zahvaljujemo se i donatorima i posrednicima na stvarno nesebičnom zalaganju da se prikupi ovaj iznos novca i da nam se donira u Pirotskoj bolnici. U ime naših malih pacijenata, naravno, i u moje ime.